mi život ako tebe ne ljubim. A lako me izdaš, ja ću da ti ne sudim. Ne sumnjaj u mene, ne govori s Bogom, da u ljubav ne vjeruje, ne bila s tobom. Ne sumnjaj u mene, ne govori s Bogom, da u ljubav ne vjeruje, ne bila s tobom. Seke, mi će obet hiljadarce. Ovo ti, gdje si duga, ale? To će sad. A gdje se pali? Ovo, jel? Ovo. Tu? Ja. Si od ti dugi, ha? A ne može nikako na tim ručicama tu? Nije spojeno. Ha? Nemamo. Nije spojeno? Evo ni ja za Begi. Ajde da zažmurimo, usne na usne spravimo. Zašto da islanjamo, kad isto sanjamo? Bolje da se ljubimo, nego da se ljutimo. Ludilo da glumimo, kad to